Gospodje Kirice, gdje se mokra planina proteže i za nju nas istorija veže i lijepa njena panorama i krava nečuvena drama. Tudije su na njoj 33 groba iz onoga nesrećnoga doba, kad su po njoj krstarile čete, radi pljačke i radi osvete. Tudijen je Marko Projana Šarca, u svatove Petra Šekularca.